Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu vesselatu ala resulina ve nebina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Približavam se kraju ove knjige Riyadu Salihin, navodeći znači sve redom hadise. Došao sam do 1450. hadisa, po tim brojem zaveden u originalu, a 925. otprilike, bez ponavljanja. Od Ebu Sejd radijallahu anhu da je Muavija jednom prilikom došao u mesdžid gdje je našao ljude u halki i upitao ih. Znači, sjedali su na okružak u krugu. Šta vas se, kaže, okupilo? Kaže, skupili smo se da spominjemo Allaha. Govorili su oni, a on je rekao, tako vam Allaha, zar se ni zbog čega drugoga niste skupili? Samo smo se zbog toga skupili, rekli su oni, a on je onda kazao, nisam vas zaklao zbog toga što vas sumnja, jer niko ko je kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, imao položaj, ne prenosi imanje hadisa od mene. Jedne prilike on je zatekao svoje ashabe u halki i upitao šta vas je okupilo. Hoće reći, on njih zaklenje, ne zato što njih sumnja, nego kaže, kogod je znači imao neki položaj kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prenio je hadisa više od njega. Pa zato on pita, kaže, jedne prilike on je zatekao svoje ashabe u halki i upitao ih šta vas je okupilo. Okupili smo se da spominjemo Allaha, da mu zahvaljujemo što nas je uputio islamu i što nam ga je dao kao blagodat. Jer ima, znači, uputa u islam, pa neki ljudi smatrali to nametom, teretom, ko su oni beduini, oni munafici, divljaci, pustinjaci smatrali. A mora muslima da shvati, da vjeruje, da skonta to da je to blagodat. Rekoše, znači, tako ashabi. Znači, okupili smo se da spominjemo Allaha, da mu zahvaljujemo što nas je uputio islamu i što nam ga je dao ravao kao blagodat. Znači, vjera je data kao blagodat, a ne kao namet, kao teret. Tako rekoše ashabi. Ovdje, znači, što se spominje i gore, i ovdje u drugom primjeru što navodi Muavija kad govori, kaže, zašto su se okupili, šta to rade? Kaže, kupili smo se da spominjemo Allaha. Nije to, znači, bio grupni zikr, da ne bi neko tu podvalio, jer ne kaže ovdje, došli smo da činimo grupni zikr, da neko nama kaže reci puta, 100 puta subhanala, pa da mi to govorimo. Ma jok. Nije to onaj ples kod onih polupjanih sufija i tako dalje. Nije to ko što su oni derviši vrte u krug, gdje ih je inspirisao đavo da se okreću. Nije to vjera. Nisu zato došli. Jer nema nigdje u sunetu grupni zikr ili nešto. To što ima u vjeri, to mi praktikujemo, to mi znamo, mi to čitamo i mi to želimo. I ako nešto neki ljudi zaborave, mi želimo da posjetimo i nas i njih, da ima tako da je to od vjere, da je to u vjeri. Nastavlja dalje, kaže, tako vam Allaha, zar ste ni zbog čega drugoga niste okupili? Upitao ih je, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allaha nam samo smo se zbog toga okupili, odgovorili su oni, a on je rekao, nisam vas zakleo zbog sumnje u vas, nego zato što mi je došao Džibril i rekao mi da se Allah ponosi vama pred melekima. Znači, da se ljudi skupe, danas je to jako teško. Danas su garibi samo oni koji su muslimani, malte ne. Danas je garib u vjeri samo ako si musliman. Ako klanjaš i postiš i davaš zekat, garib. Pogledaj kod sebe, pitaj te ljude u mesdžidu od njih, što klanjaju li 5 vakata. Posti li čitav Ramazan? Davaju li zekat? Pa ćeš, kad se šokiraš, vidi da si ti garib, samo ako ono, imaš osnove vjere, samo ako ispunjavaš one najosnovnije uslove da si musliman, vidit ćeš da si garib, koliko je malo muslimana, jer vidit ćeš kako ljudi ne jedu halal, ne piju halal, kako žive od kamate, kako su gramizljivi, kako varaju, lažu, kako su pripadnici terorističkih organizacija, znači, ili su ljevičarske neke partije, ili su desničarske partije, to su sve ovi teroristički pokreti. Šta će drugo biti? Ko to drugi drži muslimane u logorima nego ti, ili ljevičari ili desničari? Pa, danas, ako se može naći jedna grupa ljudi da se skupi subhanallahu u mesdžidu, da govore o islamu, da se podučavaju vjeri, to bi velika stvar bila i jeste velika stvar po hadisu, jer je rekao Džibril Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da se Allah subhanahu wa ta'ala ponosi s takim ljudima pred melekima.
Znači, ovo nije posebno odnosilo se samo za te ljude, za sve ljude koji ispune ove uvjete, jel? Tako mi to shvatamo. Ovaj hadis, znači, iz Rijadu Salihina, otpalo im je da spomenu koga navodi. Znači, otpalo im je iz koje je zbirke, jel? Potkrila se greška ovdje. Idemo dalje. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko ujutro i navečer prouči 100 puta subhanallahi wa bihamdih, neka je slavljen i uzvišen Allah, niko na sudnjem dan neće imati bolje djelo od njega osim onoga ko isto prouči ili još više puta. Po pitanju ovih dova imamo identičan tekst što se tiče nagrade, a samo što je druga dova je spomenuta ili drugi zikr spomenut. Ovdje konkretno je li to zikr. Nije dova, znači dova se ne traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da nešto da ili da nešto ukloni. Pa je to obično ono što je dova ovdje, znači spomenu. Ovo je ono što se spominje zikr, znači sjećanje na Allaha subhanahu wa ta'ala izgovarajući ovih određenih riječi što su došle, znači, kroz objavu hadisku ili kuransku. Zabilježio Muslim. Muslim bilježi sljedeći hadis isto od Ebu Hurajre, da je došao jedan čovjek i rekao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahom poslaniče, koliko sam bola pretrpio od kako me je sinoć ujeo akrep. Akrep znači ono škorpion. Ne bi ti navodio da si naveče proučio e'udhu bi kelimati Allahi tame min šerri ma halaka. Utječen se Allahovim savršenim riječima, potpunim znači riječima, od svakoga zla koje je stvorio. Zabilježi ima Muslim, Ebu Davud i Tirmizi bilježe sljedeći hadis također od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ujutru učio, gospodaru moj, tvojom voljom osvićemo, tvojom voljom omrknemo, tvojom voljom živimo i umiremo i tebi je povratak. Najveće bi učio, tvojom voljom omrknemo, tvojom voljom živimo i umiremo i tebi je povratak. Sljedeći hadis od Ibn Mesuda radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio naveče, omrknu smo i omrknu vlast Allahu, hvala Allahu, nema drugoga Boga osim Allaha, on nema druga, njemu pripadaju vlast i hvala i on je nad svim moćan. Gospodaru, molim te za dobro ove noći i dobro poslije nje, utječem ti se od zla ove noći i zla poslije nje. Gospodaru, utječem ti se od lijenosti i teške starosti. Gospodar, utječem ti se od kazne u vatri i kazne u kaburu. A kada bi osvanuo, proučio bi isto, započinjući osvanu smo i osvanu vlast Allahu. Ove sam hadisi prije navodio i jeli, čitao sam i arapski tekst i tumačio, tako da ponovo sad neću to ponavljati, jer ovo je zabilježio Imam Muslim. Ali se nadam da ću ubrzo stići, jeli, da navodim sve te hadijske dove, pa makar bili to i neki hadisi koji nisu u stvarni hadisi, neke slabije predaje, ali ću to da navesti svakako reći da je, zašto je to slabo, slabije predaje, ali vidjet ćemo da tekst nije problematičan, dove, nego je lanac prenosilaca problematičan. Dalje sljedeći hadis je od Abdullaha ibn Hubejba radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako ujutro i uveče, to jest ako uveče i ujutro tri puta proučiš kul huvallahu ehad, kul euzu bi rabil falak i kul euzu bi rabin nas, zaštiti ćete od svakoga zla. Ovo je zabilježio Ebu Davud i Tirmizi. Od Osmana radijallahu anhu sljedeći hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ništa ne može naškoditi onome ko svako jutro i veče tri puta prouči u ime Allaha, čijim imenom ne može ništa naškoditi ni na zemlji, to ni na nebu, a on sve čuje i zna. Zabilježio Ebu Davud i Tirmizi. Govorio sam prije, objašnjavao šta znači da ne može ništa naškoditi. I kako znači, ako se desi neka nevolja, neka neprijatnost čovjeku, da to nije šteta. Jer to nije šteta. To je čišćenje od grijeha. I to je onda saburanje i izdržavanje i onda dobijanje još veće nagrade za to. Tako da neprijatnost nije nesreća. Nesreća je kad postane čovjek, kad postane otpadnik. Isto tako ako bude ubijen čovjek kad izgovara ove riječi i čini zikr, da padne ko šehid nije nesreća, nego to je posebno odabran čovjek. Pa to treba znači primijetiti i treba to shvatiti.
Ovaj hadis zabilježio Ebu Davud i Tirmizi. Idem dalje na sljedeći hadis od Huzejfe i Ebu Zer radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu sallam učio kada bi lijegao u postelju Bismika Allahumme ahjave mut, gospodaru u tvoje ime živim i umirem. Bilježi Buhari, ovaj sam hadis je i prije naveo iz iste ove knjige. Znači, bude ovdje i više ovih ponavljanja. Jel? Sljedeći hadis bilježi Buhari i Muslim od Alije radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao njemu i Fatimi, kada liježete u postelju, proučite 33 puta tekbir, 33 puta subhanallah i 33 puta alhamdulillah. Znači, kad se kaže prouči tekbir, reci Allahu akbar. Kad se kaže reci tahlil, to je znači alhamdulillah. I reci tesbih, znači to je subhanallah. Na to se odnosi. Ovaj hadis je znači mutafakun alejhi. Sljedeći hadis također mutafakun alejhi, što znači zabilježio ga je Buhari i Muslim od Abu Hurajre radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: očistite postelju kada liježete jer ne znate šta je iza vas ostalo u postelji. Zatim proučite gospodaru moj, u tvoje ime liježem i ustajem. Ako mi dušu uzmeš, smilujoj se. A ako me poživiš, sačuvaj me. Kao što čuvaš svoje dobre robove. Sljedeći hadis od Aisha radijallahu anha da je rekla: prilikom leganja u postelju Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem puhnuo bi u ruke, zatim bi na njih proučio kul huvallahu ehad, kul euzu bi rabbil falaka i kul euzu bi rabbin nas, i rukama potrao po tijelu. Znači, tako su ashabi govorili. Mi danas isto ovako nekad kažemo, ili mi kažemo učio bi suru Ihlas, suru Felak i suru An-Nas. Može se znači tako reći. U drugom hadisu, u rivajetu, znači stoji ovako: kada bi legao u postelju Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio bi ruke, a zatim puhnuo u njih i proučio. Znači, sastavio bi ruke, stavio bi ispred sebe, znači ruke i sastavio i puhnuo u njih. I proučio bi kul huvallahu ehad, kul euzu bi rabbil falak i kul euzu bi rabbin nas. A potom bi rukama potrao što bi mogao od tijela, započinjući od glave i lica, prednjeg dijela tijela. Radio je to po tri puta. Znači, sastavio se ruke, stavio se ispred sebe, puhne se, prouče se ove tri sure i onda se pomaže po tijelu. I onda opet tako. Isto puhneš, proučiš tri sure i opet protrljaš potjerom. To je znači kuranska doslovno zaštita, bukvalno znači zaštita riječima, ne samo da učiš to da te to štiti, što čuju šeitani, što bježe od toga, što im to smeta, nego se i mažeš znači s tim zadahom što ostane, jeli, od učenja toga. Znači, ovo ima veze sa tim džinskim također svijetom, jer je ovo između ostalog i zaštita od njih. Znači, to ima sa džinskim svijetom, sa gajbom, koji mi ne možemo da dokučimo, imamo premalo informacija, ali ne možemo da shvatimo, jeli. Ali ono što imamo od informacija, imamo to, vjerujemo, jeli, ne gradimo dalje na to, niti šta krijemo od toga, niti tumačimo nakaradno, nego onako kako je rečeno, znamo znači da je to direktna, jeli, zaštita. Praktično, pokazuje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje od Bera ibn Azib radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada liježeš u postelju, uzmi abdest, lezi na desnu stranu i prouči: gospodaru moj, tebi se predajem, tebi se okrećem, tebi se prepuštam i na tebe oslanjam, nadajući se tvojoj nagradi, strahujući od tvoje kazne. Utočište i spas od tebe je samo pod tvojim okriljem. Vjerujem u tvoj kitab koji si objavio i u poslanika kojeg si poslao. A ako te noći umreš, umro si sa islamom u srcu. I neka ti to budu zadnje riječi koje izgovoriš. I ovo su znači isto riječi tevhida i tekako. Znači, to razni dijelovi tevhida. Ovaj hadis isto mutefekun. Ali znači, što se tiče ležanja s abdestom, to je bolje. Ali nije vađib, jer nije čovjek grešan ako legne bez abdesta i zaspe. Isto tako, ne mora čovjek da legne na desnu stranu. Dozvoljeno je ležati na lijevoj strani, dozvoljeno je ležati na leđima. Nije dozvoljeno samo da se ono baci čovjek da leži na stomaku. Ali može tokom možda nekoga treninga ili tokom, jeli, ratovanja svakako da stoji na stomaku. Jeli, i isto tokom spolnog odnosa može normalno na stomaku da bude i tako dalje. Znači, to nije zabranjeno. E sad, ovo je znači tevhid, dijelovi tevhida, nevjerovatno objašnjeno sam malo riječi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači gospodaru se predajemo, što se spominje. Predaja, pa onda okretanje, pa prepuštanje, pa oslanjanje, pa nadanje nagradi, pa strah od kazne, pa traženje utočišta i spasa i priznavanje da je to samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, onda čvrsto vjerovanje u kitab, u objavu i u poslanika kojeg je poslao, i onda takav čovjek normalno koji to ispunjava sve kako treba, njemu svakako ako umre, umire sa islamom u srcu. I neka to budu i zadnje riječi, znači to su isto riječi tevhida. Zamislite ove sve stvari, a da nema čovjek čisti iman, to je nemoguće. Pa je to jedna od blagodati koja je data vjernicima.